Sezona je virusnih infekcija kada je za veliki broj djece neophodna hospitalizacija, kakav je slučaj i na dečijem odjeljenju Opšte bolnice Užice. Mnoge majke pratilje bile su prijatno iznenađene bolničkim uslovima. Pa ja sam zadovoljna što mogu da budem sa njom, što ona ima posebno svoj krevetić, ja svoj krevet, sve ono i usluga i šta znam, koliko može da bude bolnica dobra uopšte za bilo koga. Dan ko je dan, dukao godina, što se tiče uslova sve na nivou, ureduje sve, osoblje je dobro, ima mjesta za sve. Pa ima, u principu ima uvek mjesta za majku i za dete. Za najmlađe pacijente, čije oboljenje zahteva i posebne uslove, obezbeđen je apartman. Nije hotelski, već bolnički, ali je mladoj majci Slavici Jelić i njenoj ćerkici poslužio da lakše prebrode stres zbog hospitalizacije. Pa odlično je smeštaj, najbitnije mi je da imamo WC u našoj sobi, da ne moramo da izlazimo, da sam tu sa djetetom non stop. Međutim, nije uvek bilo tako. Umjesto da čekaju pomoć ministarstva, preduzimljivi zdravstveni radnici dečijeg odjeljenja koje predvodi doktorka Dara Savić-Božović još 1998. godine odlučili su da pomoć potraže na drugačiji način. Iz tog razloga smo i odlučili da se obratimo ljudima dobre volje, da angažujemo različite društvene organizacije, privatne sektore, lokalne zajednice, da bi ovaj prostor maksimalno humanizirali i učinili prijatnim i za naše pacijente, a i za njihove roditelje koji leže ovdje sa njima u odjeljenju. Smatramo da pored sve naše terapije, ovo je jedan od najboljih načina ka ozdravljenju naše djece. Danas dečije odjeljenje Užičke bolnice raspolaže sa 60 ležaja kako za najmlađe pacijente, tako i za majke pratilje. Prostorije su klimatizovane, a pacijentima su na raspolaganju igraonica, televizori, odnosno uslovi slični kućnim. Oni koji su podržali akciju nisu tražili ništa za uzvrat, jer su investirali za bolju zdravstvenu sigurnost svoje djece i potomstva. I za najteže probleme, rješenje se krije u inicijativama od opšteg značaja u kojima nema mjesta ličnom interesu i sujetama. To je i recept za pobjedu, kakvu su izborili na dečjem odjeljenju u Užicu ili kakva je ostvarena u Bici za bebe. Za B92 iz Užica, Predrag Stojković.